Assalamu alaikum. Radim u školi, čistim, pa me zanima da li je dozvoljeno da dok čistim slušam učenje Kur'ana preko slušalica s obzirom da ulazim u toalete dok čistim. Allah vam dao svako dobro. Ne treba slušati učenje Kur'ana unutar toaleta. Znači da je hodnik u negdje čisti se i tako dalje, nije problematično, nije sporno da dok se radi slušati Kur'an i ponavljati i učiti, tako dalje, to nije problematično. Međutim, se ulazi u toalet dok se sluša Kur'an, to ne treba. Pustati Kur'an u toaletu, iako je to zvuk koji čovjek samo čuje, ne treba to da radi u toaletu. Nego znači da se to čini napolju, da ostavi napolju, da ima napolju razglas, pa da uči Kur'an. A žena ušla u toalet, čisti, nema problema, nije sporno. A da unutar toaleta bude, znači, ovaj učenje, tu, to je bolje, znači, preče to izbjegavati. Ovo, ono što se može u toaletu spomenuti, jeste da spomene Allahovo ime za abdest i slično tome, ovaj, a ne treba, znači, da se uči tu Kur'an. Jeste.